Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil salatu wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sajidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, cijenjena braćo i sestre, assalamu alaikum. Kao što znate, evo ispraćamo posljednji dan ovogodišnjeg Ramazani šarifa. Molim uzvišnog Allaha Đalašanhu da nam ukabuli naše ibadete. Molim uzvišnog Allaha Đelešanhu da tim ibadatima napravimo jedno duhovno uzdignuće ka našem svemogućem gospodaru. Molim uzvišnog Allaha Đelešanhu da nam oprosti naše grijehe i molim uzvišnog Allaha Đelešanhu da nam podari još dugo Ramazana u kojima ćemo smjerno i iskreno moliti našega gospodara za našu sreću i na ovome i na budućem svijetu. Bajram Šerif Mubarek Olsun, braći i sestrama u domovini Bosne i Hercegovine. Braći i sestrama u našoj bošnjačkoj dijaspori, a posebno našoj braći u Americi, Sjevernoj Americi i Australiji. Kao i svima onima koji nas prate na Facebooku, koji nas prate preko interneta i na drugim društvenim mrežama. Molim Allaha uzvišenog da pomogne sve nas u našim implementim nastojanjima, a pogosobno da pomogne e, brata Bilala kao i ostalu braću i sestre koji hizmete u ML televiziji Zenca kako bi se Božja riječ čula što dalje i kako bi Božja riječ bila gornja. Salam aleikum.